Međunarodni sajam poduzetništva i obrta Grapos Expo 2012 po ocjeni svih 268 izlagača, oko 15.000 posjetitelja i organizatora je u potpunosti opravdao očekivanja. Ovogodišnji sajam je pokazao da je ovo jedna od najozbiljnijih i najbolje organizovanih smotri privrednika. Općina Gračanica je protekla 4 dana bila mjesto iz koga su se slale pozitivne poruke. Ja bih htio da izrazim svoje stvarno zadovoljstvo velikim ozivom prije svega izlagača, velikim ozivom gračaničkih privrednika, gračaničkih biznismena bez kojih zaista mi ne bismo uspjeli u organizaciji ovakve jedne manifestacije, kao i velikim ozivom naših građana i institucija. Također, želio bih da izrazim svoje zadovoljstvo i zahvalnost što su nam u organizaciji sajma i materijalno, a svakako i u organizacijom dijelu, kad je riječ o konferencijskom dijelu sajma, pomogle institucije, prije svega Ministarstvo za vanjsku trgovinu Bosne i Hercegovine, Federalno ministarstvo i Resorno ministarstvo Tuzlanskog kantona. Rad se isplatio. Uspjeli smo napraviti jednu od najboljih sajamskih manifestacija. Zadovoljstvo izlagača i posjetitelja je naša najveća nagrada, istakao je direktor sajma Nedžad Nuhanović. Mogu da kažem da je sajam zadržao znači internacionalni međunarodni karakter zato što smo imali iz zemalja okruženja i Evropske unije izlagače. Možemo da kažemo da sve planirane van sajamske aktivnosti koje su se desile na ovom sajmu u Gračancu održane sa izuzetnim interesovanjem. Izlagači koji su učestvovali na ovom našem sajmu u Gračancu izuzetno zadovoljni. Pripreme za naredni sajam počele su tokom trajanja ovogodišnjeg sajma. Na sajmu Grapos Expo 2013 očekuje se i puno više izlagača, a svakako će jedna od zemalja Evropske unije biti partner sajma.